Organizacija Newcastle of the World omogućava povezivanje ljudi i kulture i pomaže u stvaranju novih iskustava za mlade. Mladi sarađuju u oblastima obrazovanja i omladinskih politika. Tokom posjete opštine Herceg Novi, srednjoškolci iz Japana predstavili su kako izgleda jedan njihov školski dan. Boravići u Herceg Novom 5 dana, a domaćini su im i porodice novskih srednjoškolaca. Cilj je upoznavanje i zbližavanje različitih kultura. Ovo je zapravo udruženje gradova sa zajedničkim imenom Newcastle of the World i imali su konferenciju u Češkoj Republici u oktobru mjesecu prošle godine. E, tamo smo se sreli sa ovim predstavnicima grada Šinšira i tamo smo i uspostavili saradnju. Bila je ideja na toj konferenciji da po 2 grada iz te zajednice gradova naprave ovakvu saradnju. Mi smo došli u kombinaciju sa ovim gradom Šinširo iz Japana. To je osnova kako je počeo projekat. Goste je u ime Skupštine opštine Herceg Novi pozdravila potpredsjednica Dragana Stanišić, koja je istakla značaj obrazovanja i upravo upoznavanja sa dalekim istokom. Svakoj odgovornoj lokalnoj samoupravi je intencija da radi na polju obrazovanja i na polju razvijanja omladinskih politika. Nadam se da se osjećate lijepo u našem gradu, da se osjećate da ste došli u prijateljski grad Herceg Novi i da ćete iz istog ponijeti samo lijepa iskustva. Dobrodošlicu su srednjoškolcima poželjeli iz Sekretarijata za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju i istakli da ovom posjetom organizacija Newcastle pokazuje sve svoje benefite. I nadam se da ćemo nastaviti da sarađujemo i kroz tu organizaciju i na bilateralnom nivou. Tako da posebno je bitno, a to jeste jedan od prioriteta organizacije Newcastle, a također i Herceg Novog, upravo ta razmjena i rad na omladini. Dakle, evo svi vi tu i prijatelji iz Japana i naši srednjoškolci su već sad momci i djevojke koji su se istakli na neki način u svojim školama, u svojim zajednicama. Tako da je bitno da i u budućnosti radimo na izgradnji mladih ljudi koji će kasnije moći da vode i ovaj grad i Šinširo. 17-godišnji Miyamatsu Kosuge provešće 5 dana kod porodice domaćina za koje ističe da su veoma dobri. Došao sam u Crnu Goru da učim o životu ovdje. Prva impresija o Crnoj Gori su mi predivni pejzaži, divne planine i more u istom pogledu. Iznenađen sam, zaista. Za srednjoškolce iz Šinšira, tokom boravka u Herceg Novom, a u cilju upoznavanja grada i kulture, organizovani su brojni izleti.